Poštovani gledaoci, srdačno vas pozdravljamo iz studija Udruženja prijatelji Srebrenice. U ovo sedmičnom izdanju emisije Ritam regije Srebrenica gledat ćete. Ko i kako brine o čistoći ulica u Srebrenici? Nakon pauze od 10 dana u rudniku boksita ponovo počela isporuka rudi. Mladi organizovali muzički performans, a učenici osnovnih škola priredbu kojom su pozdravili dolazak jeseni. Iako je sezona grijanja počela u većini opština u Bosni i Hercegovini, u Srebrenici nije takav slučaj. Toplane u ovoj opštini koje su uništene tokom rata i dalje ne rade. Građani se uglavnom griju na drva, a sisteme centralnog grijanja imaju samo javne institucije. Ovo je svakodnevnica u Srebrenici. Toplane ne rade. Građani su već obezbijedili drva koje nemaju gdje složiti, pa ih skladište ispred zgrada. Uredno grijanje od danas imaju samo zgrada opštine i suda. U školama već strahuju na koji način će zagrijati prostorije. Kažu, grijanje je preskupo, a škola novca nema. Na otprilike oko 60.000 maraka, što naravno nijedna škola ne može da priušti od onih sredstava koja odobrava ministarstvo. Tako smo prinuđeni uvijek da tražimo pomoć od dobrih ljudi. Zajednički kotao za grijanje koriste Srednjoškolski centar i Pravni fakultet u Srebrenici. Kapacitet tog kotla nije dovoljan ni za jednu zgradu. Tako ukoliko bude visokih minusa, dakle ispod 5 ili 10, a od 20 ili 15 da ne govorimo, onda ćemo doći, kao i prošle godine, u situaciju da prekidamo nastavu. Učenici su prošle godine nekoliko puta napuštali nastavu zbog hladnih učionica. Povremeno su časovi bili skraćeni. Bilo nam je dosta hladno, čak smo i pisali u rukavcama, šalove, kape, to je bilo strašno hladno. Profesor se stvarno trudi da održi nastavu i da sve bude kako treba. Nema prekida nastave. Prije rata gotovo polovina domaćinstava u Srebrenici imala je centralno grijanje. U opštini ističu da je teško očekivati da će toplana u narednom periodu biti rekonstruisana, jer je to više milionski projekat za koji opština nema novca. Inicijativu za rekonstrukciju toplane, kažu, trebaju pokrenuti građani. Ali oni moraju da radi sa opštinom, da daju ideje, da vide kako će i onda će i opština sigurno pomoć u tom smislu. Iako je za ovu godinu u školama bilo najavljeno korišćenje biogoriva kao energenta, projekat neće biti realizovan ove sezone. U školama ističu da će prostorije dodatno zagrijavati grijalicama da bi učenicima obezbijedili uslove za praćenje nastave. Nakon pauze od 10 dana, rudnik boksita iz Srebrenice sutra će nastaviti isporuku rude u fabriku glinica iz Zvornika. Proizvodnja je bila obustavljena zbog ukidanja isporuke gasa glinici. Jedan broj radnika je na bolovanju, a neki od njih uprava je poslala na godišnji odmor. Rudnik boksita će, kažu predstavnici rukovodstva, narednih dana raditi punim kapacitetom da bi ispunili planiranu normu za ovu godinu. Proverili smo koliko se često čiste ulice u Srebrenici i da li su građani Srebrenice zadovoljni uređenjem užeg centra grada i ko o tome brini. Gradske ulice u Srebrenici u posljednje vrijeme čiste se mnogo češće. Ali to ipak nije dovoljno jer na mnogim mjestima i dalje ima smeća, a rijeka Križevica koja protiče kroz Srebrenicu puna je otpada i fekalija. Srebreničani imaju podijeljeno mišljenje o čistoći u gradu. Koliko para, toliko je muzike. Kako su ljudi plaćeni, dobro odrađuju svoj posao. Prljašnje ima na sve strane. Bacaju se kerovi oko puta kad pobiju kola. I tako se svu se smeće bacaju i od piladi, i od skrmaka, na sve se strane. Baca se bude po gradu, pa nema se živio s mrada. Slabo čiste grad. Ovo nije grad, ovo je selo. Bolje je bilo na selo nego vodu u Srebrenici gradu. Gradska čistoća spada u sferu zajedničke komunalne potrošnje, što je shodno zakonima u nadležnosti opštine. Opština je dužna da svake godine za narednu uradi plan zajedničke komunalne potrošnje koji usvaja Skupština. Potom se donosi odluka o usvajanju zajedničke komunalne potrošnje. Nažalost, evo već 3 godine taj program zajedničke komunalne potrošnje niko ne radi, znači opština ga nije uradila. Tako da u ovoj 2012. godini mi nismo ni dobili uopšte tu zajedničku komunalnu potrošnju, nismo dobili niti ugovor, niti obavljanje te vrste poslova, nego je opština primila i pored, što je apsurd, i pored znači tog što ima svoje preduzeće za tu vrstu djelatnosti, primili su 4 radnika da obavljaju čišću radni odnos koji obavljaju čišćenje grada. Opština Srebrenica nedavno je zaposlila 4 radnika koji obavljaju čišćenje grada skoro svakog dana. Ulice se ne peru zbog nedostatka vode. Ulice se čisti svaki dan. Znači, počinje radno vrijeme od 8 do 4 i krene se
na zadatak, rasporedi se rejone i uglavnom bude sve pravo čisto. Ove godine se nisu prale, bio je problem sa vodom. Iako se ulice grada čiste redovnije, to ipak nije dovoljno. Divlji deponija ima na sve strane. Odgovornost za to snose komunalna policija, komunalno preduzeće i naravno građani. Zaočekivati je da će situacija biti nešto bolja nakon izgradnje regionalne deponije smeća na Crnom vrhu kod Zvornika. Mladi iz Milića, Bratunca i Srebrenice učestvovali su na treningu na temu javno zagovaranje i lobiranje. Trening je vodio Saša Marković iz Omladinskog komunikativnog centra Banja Luka. Mladi su ovom prilikom naučili kako najbolje da kroz zagovaranje i lobiranje dođu do svojih ciljeva i realizacije projektnih ideja. Trening je sastavni dio projekta Omladinski informativni centar 2011-2014. Godina koji provodi Udruženje prijatelji Srebrenice uz podršku ambasade Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini. Dopisništvo večernjih novosti iz Banja Luke doniralo je Narodnoj biblioteci u Srebrenici 160 knjiga. Među poklonjenim knjigama su naslovi poput Don Kihota, Olivera Twista, Na Drini ćuprija. 59 godina je od njihovog osnivanja. Donirao sam danas 160 knjiga i mi im se ovom prilikom zaista iskreno zahvaljujemo. Nije praksa da za svoj rođendan vi nekome darujete poklon, ali večernje novosti su povodom 59. rođendana poklonile knjige Srebreničkoj biblioteci. Ideja da se doniraju knjige Srebrenici pristekla je iz posjete naše ekipe dopisništva prilikom jedne od naših priča koje smo radili inače za večernje novosti. Narodna biblioteka Srebrenica raspolaže sa 35.000 bibliotečkih jedinica. Mladi muzičari iz Srebrenice organizovali su muzički performans u nevladinoj organizaciji Kreatea, gdje su naučili da sviraju prve taktove. U ovoj organizaciji nastali su bendovi Prokleta Jerina i Silverstoni. Nesvakidašnji događaj, muzika u dvorištu u kojem zadovoljno sviraju i pjevaju omladinci koji nemaju drugi način da steknu muzičko obrazovanje. Za sada to jako lijepo radi. Mladi muzičari iz Srebrenice već 4 godine dolaze na muzičke radionice u organizaciju Kreatera. Jelena Dangić je članica prvog ženskog rock benda u Srebrenici, Prokleta Jerina. Sa svojim prijateljicama je počela da svira u Kreateri. Mi smo od početka, mislim, ovdje kad je došao u Srebrenicu, to smo čuli preko oglasa koji je bio u školi, još smo tad bili osnovna škola. Došli smo ovdje i eto, izabrali smo svako ko hoće da svira koji instrument i na kraju, posle jednog godinu dana, podijeli smo se u grupe i tako smo osnovali bendove. I eto, sad ti bendovi postoji i sviramo. Tomas nam je jako pomogao, zahvaljujući nam snimili smo jednu pjesmu. Haris Mujić je u Kreateri od njenog osnivanja. Svira gitaru i kaže da je njegov san da jednog dana postane poznati muzičar. Od prilike prije 3 godine sam počeo svirati gitaru. Jako volim taj instrument. Volim mnoge rock bendove, tako. Šta najviše voliš da sviraš? Zabavni rok. Rok i zabavni muzika. Sa mladima koji su iskazali interesovanje za muziku već 5 godina radi psihoterapeut iz Belgije, Tomas Delu. Ovaj mladić je prvi put u Srebrenicu došao u organizaciju Udruženja prijatelji Srebrenice kada je vodio muzičke radionice u okviru projekta ljetne kreativne sedmice na jezeru. Tomas je potom nastavio svoj rad u Srebrenici gdje je osnovao nevladinu organizaciju Kreatera u kojoj danas vodi muzičke i terapeutske radionice za mlade. Ističe da mu rad sa djecom i omladinom prija i da mu je lijepo u Srebrenici. Sad u ovoj godini imam najbolji kontakt između organizacija i ljudi, između djeca i organizacija, roditelji, institucija, NGO, sve ide bolje i bolje. Mi učimo kako to radi, koja muzika je dobar kad imaš strah, koja muzika je dobar kad imaš depresija ili nešto drugi. Na muzičkom performansu u Kreateri učestvovao je i band Silver Stonesi. Oni uskoro planiraju organizovanje zajedničkog koncerta sa ženskim rock sastavom Prokleta Jerina. Bio je tu kada nismo imali da držimo gdje probe, dok je zimi bilo hladno, recimo u Vladinskom centru išli smo kod njega, mnogo nam je pomogao. To vam je neke instrukcije koje su za početak bile dovoljne.
Za sve zainteresovane muzičke radionice u Kreateri bit će nastavljene 29. oktobra. Učenici osnovne škole Petar Petrović i Njegoš iz Srebrenice školskom priredbom obilježili su dolazak jeseni. Sve je bilo u zlatnim tonovima, a svoje jesenje kostime u obliku povrća i voća predstavili su kulturno-zabavnim programom. Maksimov Ćelca i ja, meni se mnogo sviđa ova priredba. Ja volim da recitujem i obožavam, moja miljeno godišnje doba je jesen. Jel ti pišeš pjesme, ajde odrecituj nam jednu dvojku. Kad kažem jesen, pomislim na kišu, tihu, rominjavu, jesenju kišu, koju dosadi svakom pa i poljskom mišu. Priroda se u jesen polako mijenja, postaje troma pomalo lijena. Lišće opada, trave već nema, na svakom koraku vide se znaci da će u prirodi doći do promjene vlasti. Da li je to prva pjesnica koju si napisala? Da. Hoćeš li još pisati? Pa hoću. Meni se baš svidjela ova priredba, ja sam vodila program i pjevala sam pjesmu i svirala na klaviru Gdje je onaj cvjetak žuti. I ja sam uživala u ovoj priredbi. Ova priredba se jako svidjela zato što se djeca skupila i potrudila se da izrecituju i da uradim sve najbolje što mogu. Ja se zovem Ana Milovanović, treći sam razred i recitovala sam pjesmicu Jesen. Dok svi zele plaću o meni, prođeš kao svi zeleni. Kada budiš kad će liješ, svi te žele i ko će mi. Ako niste jesenjem periodu, to je manifestacija u susret jeseni. Pored ove manifestacije mi imamo i u proljeće, znači u susret proljeću. U ovoj manifestaciji učestvuju učenici od prvog do petog razreda. Poštovani gledaoci, sada ste u prilici da gledate Ritam Srebrenice. Kako bi ova emisija prerasla u Ritam Podrinja, pozivamo vas da podržite rad Omladinskog informativnog centra Udruženja Prijatelji Srebrenice. Broj žiro računa je na vašim ekranima. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Ritam regije Srebrenica. Hvala vam za pažnju i doviđenje.